NATO nema nameru da bude direktno uključen u sukob u Ukrajini i neće slati trupe, izjavio je šef NATO Jens Stoltenberg. NATO nema nameru da direktno učestvuje u sukobu, rekao je generalni sekretar NATO u intervju italijanskom listu Repubblica. Prema njegovim rečima, alijansa se suočava sa dva glavna zadatka, da podrži Kijev i da spreči širenje sukoba van Ukrajine. Predsjednik Putin nije vjerovao da ćemo pružiti toliku pomoć Zelenskom. Ali smo istovremeno jasno stavili do znanja da nećemo slati trupe. Ukrajina ih nije tražila od nas, traži od nas podršku, municiju i ofanzivnu artiljeriju, rekao je Stoltenberg. Stoltenberg je istakao da ne vidi neposredan rizik od bilo kakvog vojnog napada na bilo kog saveznika u NATO od strane Rusije. Istovremeno, on je nazvao nepromišljenom rusku nuklearnu retoriku, prema njegovim riječima. NATO ne vidi nikakve promjene u stavu Moskve sa ove tačke gledišta.